Rumunija je prema riječima ambasadora Vasića zemlja koja se od momenta ulaska u Evropsku uniju do danas sve brže razvija, a prilika za investiranje u ove krajeve ima mnogo, što je bila tema razgovora sa gradonačelnikom Obrenom Petrovićem. Naša je želja da strani investitori dođu u grad Doboj i ono što smo upoznali ambasadora, šta mi radimo, kakav je razvoj, šta su naše želje. A isto tako nas je ambasador upoznao razvoj u Rumuniji, da dosta toga se uradilo i da sigurno ima investitora koji će potencijalni koji bi ulagali u grad Doboj. U Rumuniji postoji dosta prostora gdje se može pronaći investitora koji bi bili zainteresovani za ovo područje. S tim u vezi mi ćemo pokušati u narednom periodu da završimo jedan vid bratimljenja sa određenim gradovima i okruzima u Rumuniji i da to bude jedan od uvoda pred ono što treba da slijedi, da to su određeni poslovni forumi koji bi imali za cilj upravo da zbliže privrednike jedne i druge države. Grad Doboj otvoren je za saradnju sa investitorima iz svih zemalja, jer je cilj gradske uprave što masovnije povećanje broja radnih mjesta u gradu Doboju.